Pripadnici 8. odreda specijalne brigade policije učestvovali su u odbrambeno-otadžbinskom ratu na svim ratištima u Republici Srpskoj, odnosno tamo gdje je bilo najpotrebnije da se odbrane srpske teritorije i stanovništvo, rekao je ratni komandant odreda specijalne brigade policije Iliđa Branislav Okuka. Ističe da je ovo bila najelitnija jedinica koju je Republika Srpska imala. Ovaj dan uvijek izazove sjetu da smo premalo uradili za one koji su dali najvrednije za našu slobodu. Ta njihova sloboda je zalog da imamo obavezu da čuvamo ovu našu državu i da sva ta sjećanja koja su bila i pažnju usmjerimo na generacije koje dolaze. Nakon 31 godinu smo se ovdje iskupili da odamo pomen i počast poginulim herojima i umrlim našim saborcima. Ovim okupljanjem odajemo šaljemo poruku sigurnosti i vjeri u to što smo da sve ispravno bilo sve što smo radili i ponosa za to što smo mogli da učinimo u tom trenutku. A samim tim i dajemo sebi i svima oko sebe nadu kako da sačuvamo i želju u sačuvanju Republike Srpske. Pripadnici 8. odreda specijalne brigade policije učestvovali su u odbrani istočne Iliđe, Hercegovine, preko Treskavice, Majevice, cijelog Podrinja do Krajine. I danas, štiteći Republiku Srpsku, pripadnici MUP-a Republike Srpske štite i slobodu u čije su temelje svoje živote ugradili pripadnici ove brigade, istakao je ministar Karan. Ovo je prilika da damo dužnu počast, zahvalimo se i odamo priznanje i vječnu zahvalnost za 782 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova koji su dali i ugradili svoj život u temelje Republike Srpske. Naša zadaća, a dug i obaveza prema njima je da prije svega čuvamo ustavni poredak Republike Srpske, da čuvamo živote i štitimo živote i bezbjednost svih njenih građana i njihove imovine. Miroslav Filipović, nekadašnji pripadnik ove jedinice, ističe da je status demobilisanih boraca veoma težak i da većina pripadnika 8. odreda nije zaposlena. Naš doprinos koliki je bio, to je nemjerljivo. Ne može se mjeriti i na margini smo društva, to je sigurno. Trudimo se sami da se skupimo, da ispoštujemo poginule borce koliko možemo. Ali to je sve na nivou nekog našeg druženja, naše kolegijalnosti koja traje 30 godina, a država nikakvu podršku nema. Na nama je sad svima zadatak da ovu Republiku našu očuvamo kao uslov opstanka srpskog naroda na ovim prostorima. To smo dužni i prema onih 20.000 grobova najboljih među nama i prema budućim generacijama, našoj djeci, našim unucima, pravunicima. Obilježavanju dana odreda osim pripadnika ove jedinice prisustvovali su predstavnici grada Istočno Sarajevo, opštine Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa, predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova i boračkih organizacija.